Dragi slušaoci, ovog popodneva u studiju Radio Trebinja ugostili smo Miljana Vukovića, direktora Kulturnog centra Trebinje. Gospodine Vukoviću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Kulturni centar Trebinje uz raznovrstan kulturni i umjetnički sadržaj nezaobilazno je mjesto u kulturnom životu i Trebinja i Hercegovine, ali i prepoznatljiva ustanova kulture i u regionalnim okvirima. Šta će biti u fokusu rada vašeg centra u ovoj post-COVID 2023. godini? Recimo da je kulturni centar jedna vrsta Frankensteina kada se radi o ustanovama kulture, i u tom smislu mi imamo raznovrstan program i nekako smo i uslovljeni da pravimo jednu vrstu onako šarenijeg programa i da tu obuhvatimo i filmske projekcije i pozorišne predstave i likovne izložbe i promocije knjiga i razne druge sadržaje za koje građani Trebinja nađu da su zanimljivi ili da mogu da im posluže u nekoj vrsti kulturne ponude. Dakle, poprilično raznovrstan program je nešto što je nama unaprijed određeno. Međutim, ono što je zanimljivo za Kulturni centar Trebinje jeste da smo mi od te vrste uslovljenosti gledali da napravimo neku vrstu kvalitetne ponude koja se neće razlikovati od najrazvijenijih kulturnih centara ili kulturnih sredina svijeta pa i regiona. Mislim da smo napravili neku vrstu iskoraka i neki rezultat sa kojim građani Trebinja mogu biti zadovoljni. Tako smo recimo u bioskopu napravili neku vrstu ponude koja je već sada potpuno onako ušla u neke prirodne okvire, pa ljudi smatraju Trebinju da je sasvim normalno da mi imamo premijeru filma kada se ona dešava u Beogradu ili Zagrebu. To je u prvim danima bilo jako teško postići, ali i raduje činjenica što je sada upravo to jedna vrsta normalnosti za Trebinje. Kada se radi o likovnom programu, tu smo napravili također jednu vrstu analize ili presjeka šta je ono što je potrebno da radimo na jačanju i kulturne scene u Trebinju i na koji način možemo da dovedemo najraznovrsnije i najkvalitetnije likovne umjetnike u Trebinje. Generalno ja mislim da je grad Trebinje, zahvaljujući raznim ustanovama kulture, napravio možda i najveći iskorak ili najbolji rezultat upravo kada se radi o likovnoj umjetnosti. Naravno, tu je i Akademija likovnih umjetnosti koja je značajan pokretač svih ovih dešavanja, ali, evo, ponovo kažem, i ustanove kulture su nekako fokusirali na taj dio i tu ćemo i u 2023. godini imati poprilično onako dobru ponudu i raznovrstan i sigurno kvalitetan program. Pozorišne predstave ili pozorište u Trebinju je možda najnezastupljeniji ili najnerazvijeniji dio umjetničke ponude. I tu ćemo morati i grad Trebinje i Kulturni centar da napravi malo više truda i malo bolju neku vrstu programa ili ponude pozorišta u Trebinju. Mi smo na početku 2023. godine sa pozorištem počeli da eksperimentišemo, uslovno da eksperimentišemo, pa smo dovodili predstave koje su estradnog karaktera, pokušavali da naplatimo malo skuplje karte, tako ako građani prate, mi smo po 15 maraka prodavali karte za zadnje 2-3 predstave i na naše iznenađenje to se sve rasprodalo. Što znači da postoji zaista velika potražnja za pozorišnom produkcijom i za sadržajem koji pripada pozorišnoj umjetnosti. Nastavit ćemo da u ovoj godini onako forsiramo pozorište i da vidimo koliko su spremni da plate, a moramo svi plaćati za proizvod koji se zove kultura i na koji način možemo da isplatimo troškove pozorišnim trupama, a da dovedemo neke, recimo, najkvalitetnije pozorišne predstave koje su sada aktuelne u regionu. Evo, kad govorite o radu pozorišta, pogotovo gradskog pozorišta koje djeluje pri Kulturnom centru Trebinje, vjerujem da Trebinje zaslužuje više od 2-3 predstave godišnje, pogotovo jer naš grad ima dovoljan broj i profesionalnih glumaca, ali i glumaca amatera sa zavidnim stažom na daskama koje život znače. Apsolutno se slažem sa vama. Mi imamo dovoljan broj obrazovanih glumaca i ljudi koji pripadaju svakako pozorišnoj djelatnosti. I uz jednu vrstu strateške odrednice ili jednu vrstu striktnog plana koji mora da usvoji grad Trebinje, Kulturni centar i ustanove kulture, mi možemo da napravimo pozorište bez obzira da li se ono radi sad formalno profesionalno pozorištu ili ono može ostati na nekim amaterskim principima, ali pristup radu pozorišta mora biti profesionalan.
i onaj koji ide od institucija prema gradskom pozorištu, a i unutar samog gradskog pozorišta. Dakle, to je jedna vrsta reforme koja nije laka. Radi se o nekim, da kažem, temeljnim stvarima koje moramo da postavimo i od budžeta i od načina kako se pristupa kreiranju pozorišne predstave i do toga kako se ponašaju ljudi koji su vezani za gradsko pozorište. Mislim da je to jedini segment u oblasti kulture grada Trebinja koji nije zaživio kako treba, a ima potencijal, ima preduslove. Pozorišne prostorne kapacitete imamo, obrazovan kadar imamo u gradu, tako da bi trebalo samo na neki način sve te aktere uvezati i postaviti dobro osnovu. Postaviti kako to grad Trebinje sigurno zaslužuje. Evo, kad govorimo o radu domaćih umjetnika, koliko kulturni centar čini na planu njihove afirmacije i njihovog uključivanja u projekte regionalne saradnje? Kulturni centar je prije svega Trebinjski kulturni centar. Mi smo u proteklom nekom periodu imali jednu vrstu onako slatkih neugodnosti. Previše zahtjeva je dolazilo prema nama da upriličimo, organizujemo ili izložbe ili neke druge umjetničke događaje, tako da smo se u proteklom periodu odlučili prošle godine da raspišemo neku vrstu konkursa za izlagačku 2023. godinu. Na nevjerovatno neko iznenađenje, kod nas je na adresu kulturnog centra došlo 125 aplikacija, mi možemo da izaberemo 10, takva je neka politika koju smo napravili i kreirali smo komisiju za izbor ili neku vrstu žirija gdje predsjednik dekan Akademije likovnih umjetnosti, načelnica za kulturu i direktor kulturnog centra i na taj način smo odabrali 10 umjetnika koji će 2023. godine činiti neku vrstu likovnog programa. Bez obzira koliko su dobri umjetnici koji su ušli u taj program i bez obzira koliko će to biti interesantno da se neka najveća, recimo regionalna imena tu pojavljuju, mi smo ostavili 5 izložbi koje ćemo da radimo po pozivu kulturnog centra, a to se prije svega misli na ljude koji stvaraju i kreiraju u Trebinju. Dakle, nema čak ni potrebe da učestvuju često na konkursima koje mi provodimo, nego ćemo napraviti neku platformu na kojoj mogu da rastu i da se razvijaju trebinjski umjetnici. Mi smo i protekloj godini i takako napravili i proteklih godina. Skoro svaki umjetnik u Trebinju koji je aktivan imao je priliku da učestvuje kod nas, a onda smo gledali na svaki način i da im obezbijedimo, ako možemo, da učestvuju u regionalnim izložbama. Vaša ustanova pokrenula je i redizajniranje tradicionalnih manifestacija u našem gradu, ali i nove kulturne sadržaje, naročito u oblasti savremene umjetničke scene, koji zasigurno stvaraju mogućnosti i za promociju Trebinja kao svojevrsnog kulturnog centra. U nekom periodu, proteklom prije 10-15 godina, mi smo zaista kaskali za međunarodnom ili regionalnom umjetničkom scenom i kaskali smo i kao publika i kao stvaraoci. Bilo je potrebno na neki način publici u gradu Trebinju približiti sadržaje koji se kreiraju novim medijima, kada govorimo o savremenoj umjetnosti. Prve projekcije likovnih video radova kada smo pravili, to je naišlo na neku vrstu šoka ili negodovanja kod trebinske publike, recimo kada se radi upravo o tom izrazu, nekako smo bili navikli, pa i ja i ljudi koji su dolazili na izložbe, da se to uvijek radi o papiru ili ulju na platnu i da je to što može da se kreira kroz likovni program. Nekom vrstom lagane edukacije smo uspjeli da sve te savremene jezike o kojima govorite postavimo na nešto što je potpuno legitimno, potpuno ravnopravno zastupljeno u svim našim programima i možda su sad upravo ti programi koji se manifestuju kroz savremene umjetničke jezike i najposjećeniji kulturnom centru. Da se očekuje i edukativni posao i to smo radili, a i neka vrsta ponude koja je vezana za tradicionalne manifestacije. Kada govorimo o rebrandiranju, recimo tradicionalnih manifestacija, to je zaista potrebno gradu, ne samo kulturnom centru. Ljudi koji su u proteklom nekom periodu uspjeli da održe kulturni život Trebinja i da na neki način ga učine i bogatijim i dostupnim svima nama, su napravili manifestacije koje su i regionalno zanimljive, ali koje trebaju neku vrstu osvježenja u smislu dizajna. Sad ne govorim uopšte o sadržaju, on je već sada i tekako dobar, ali bi ga trebalo nekako dizajnirati da on bude primamljiv na nekoj vrsti mape ili da bude vidljiviji
pa i u savremenim alatima komunikacije. Kulturni centar je postao prepoznatljiv i po učešću u brojnim međunarodnim projektima, poput projekta rebrandiranja ustanova kulture Zapadnog Balkana kao jedina javna ustanova nosilac projekta u Republici Srpskoj. Projekat još traje, koji će biti njegovi benefiti? Jedna od strateških sigurno odrednica kulturnog centra jeste da što više učestvujemo u međunarodnoj kulturnoj saradnji i posebno u fondovima koje finansira Evropska unija i drugi međunarodni donatori. U nekom periodu koji je iza nas, mi smo uspješno implementirali projekat koji je postavio barke na Trebišnjicu i rekonstruisao zidine starog grada, to smo isto radili u Crnoj Gori, kao jedna vrsta dobrog rezultata Evropskoj komisiji. Sarajevo je to poslužilo da kulturni centar bude jedna od vrsta dobrih primjera koji su oni prezentovali u Briselu na koji način se provode projekti. Rezultat svega toga jeste da smo mi, kada smo konkurisali na projekat Kreativne Evrope, a evo jedini smo u Bosni i Hercegovini koji je na čitavom programu ikad prošao kao nosilac, kada smo konkurisali na adresu agencije koja je selektovala to u Briselu, je došlo 315 aplikacija, 13 projekata je odobreno, mi smo bili prvi. To je jedna vrsta zaslužnosti za sve ono što smo radili u proteklom periodu. Sam projekat je negdje prošao polovinu provođenja i on će na kraju da, evo već sad mi imamo od dizajnera i prijedloge kako treba da izgleda unutrašnje zgrade, kako treba da izgledaju obilježja kroz grad kada se radi o kulturnom centru, od rekonstrukcije ili redizajna memoranduma na običnom papiru do rekonstrukcije zgrade. Oni su već sad 90% posla završili i to ćemo prikazati publici ili građanima u narednim mjesecima i mi ćemo uz neku vrstu angažovanosti i budžeta i kulturnog centra imati jedan potpuno novi izgled. Ne govorimo o zgradi, ona je sad odlična, ali sve ono unutar zgrade, naša pojavljivanja u medijima, na društvenim mrežama će da bude obučeno jedno novo odijelo. Da li ste aplicirali za još neke projekte za sredstva fondova Kreativne Evrope? Da, mi smo sad upravo u fazi da završavamo dva projekta. Vidjet ćemo kako će biti rezultati. 9. mart je rok upravo za predaju novih projekata za Kreativnu Evropu. Možete li nam pobliže reći o kakvim projektima se radi, jedan, ako je to dozvoljeno? Jeste, naravno. Jedan od projekata se tiče afirmacije džez muzike. Mi smo prošle godine uspješno pokrenuli prvi džez festival u Trebinju i naslonili smo na čitavu tu priču projekat koji treba da pošaljemo prema Briselu. Raširili smo čitavu tu džez priču na region, postavili Trebinje kao jednu vrstu malog centra za džez svirke i za neku vrstu radionica iz oblasti džeza za mlade ljude koji bi dolazili u Trebinje naredne 2-3 godine, gdje bismo pokušali da napravimo od škole džeza do koncerata, jedne vrste infrastrukture koja će sve to pratiti. Drugi je nastavak Reculture projekta koji sad radimo, gdje ćemo probati, ukoliko bi on naravno bio odobren, da napravimo neku vrstu gift shopova, regionalnih suvenira, ustanova kulture i da to postavimo kao neku vrstu cilja. Svakako zanimljivi projekt. Evo, čini se da je održavanje jednog dijela jazz festivala i u Trebinju prošle godine bio pun pogodak. Mnogi naši i sugrađani, ali i turisti su bili oduševljeni. Pogotovo što su u pitanju odlični izvođači i što su iskorišteni i atraktivni prostori Trebinja koji prosto mame za brojnim i raznovrsnim umjetničkim dešavanjima. Da, jazz festival i nas poprilično iznenadio svojom uspješnošću i znali smo da će to privući neku vrstu publika, ali da će tako dobar odjek biti, zaista je onako, evo, ponovo kažem, iznenađenje. Kada smo razmišljali o manifestacijama koje možemo da pokrenemo, posle neke vrste analize mi smo vidjeli da, evo sad smo pričali o pozorištu i tu postoji zaista praznina i to treba onako forsirati da se popuni. Sa druge strane, kada smo razmišljali o muzičkom dijelu, uspješno se provodi Music and More festival klasične muzike, gitarijada u Domu mladih je funkcionisala kao neka vrsta rock muzike koja je tu tretirana. Također poprilično dobro organizuju se i koncerti narodne ili folk muzike koje različite privatne agencije ili firme organizuju i mi smo vidjeli da ne postoji ni jedan sadržaj u muzičkom smislu koji može biti atraktivan za neke ljude koji vole malo
uslovno muziku koja je na nekom većem stepenu virtuoznosti ili nekom većem stepenu uživanja u muzici. I onda smo kreirali neki festival koji je orijentaciju imao prema jazz muzici. Većina nas i privatno to sluša, pa nam nije bilo teško ni organizovati i bilo neka vrsta onako slatkog zadovoljstva. Napravili smo prošle godine program koji je obuhvatao regionalne izvođače koji su aktuelni, koji su poprilično nekim albumima koji su izbacivali za njih godinama zaslužili neku vrstu pažnje, ali smo gledali da napravimo presjek i damo maž ljudima koji su čitav život u džezu, poput Jovana Maljokovića, i da ubacimo neke ljude koji tek treba, kao Banjalučki kvartet, tek treba da zauzmu svoju poziciju na sceni. Tako da je bio onako program koji je dosta šarolik i atraktivan, ali evo zaista onako poprilično dobra reakcija publike. Naravno, u Trebinju ne možete promašiti kada izaberete da radite nešto na crkvi ni na trgu. To su lokacije koje samo svojom privlačnošću privlače i publiku. Ovo je prilika da slušalcima Radio Trebinja kao jednu svojevrsnu preporuku izdvojite samo neka od dešavanja iz ovih brojnih djelatnosti kulturnog centra koje su planirane za Trebinsko kulturno ljeto. Ono što je u oblasti likovne umjetnosti već određeno jeste nastup ili izložba umjetnika koji su prošli na konkursu, i tu imamo od Miodraga Krkogabića koji je vezan za neku savremen izrad, za savremenu umjetničku scenu, i bit će sigurno neko ko će na pozitivan način da provocira publiku. Bit će i Branimir Karanović kao neko koji je u fotografiji napravio uspjeh koji zaslužuje neku vrstu svjetske pažnje. Imaćemo i Koštanu Banović, ženu koja je pokrenula ili ima jedinu živu rezidenciju za umjetnike u Bosni i Hercegovini, a čest gost je u Trebinju. Međutim, malo ljudi zna da je ona odličan umjetnik. Iz Trebinja smo se odlučili, uslovno iz Trebinja, sa akademije da izlaže Marka Musović. On je, recimo, po nekom stažu na akademiji najstariji profesor i neko koji je u tom smislu zaslužio da bude izabran i da prođe na konkursu. Duško Marković, jedan stari slikar, profesor koji je zaslužio da ne samo mi da mu pravimo, nego da mu se napravi veliki omaž njegovom radu. Također profesor Vajagić, koji ima svoj legat u muzeju Kozare, i sa njima smo napravili neku vrstu partnerske saradnje, i on će također, možda i prva izložba po tom kongresu je zakazana u maji, legat profesora Vajagić će biti prebačen u Trebinje. Dakle, likovna scena će biti prilično zanimljiva. Trebinjske nastupe neću da pominjem iz razloga što je to poslastica i to kreiramo sa Akademijom likovne umjetnosti. Napravit ćemo jednu kolektivnu izložbu sa onako posebnom selekcijom. Mislim da se odavno nisu iskupili Trebinjci koji su aktivni na polju likovne umjetnosti da svi zajedno izlažu, i to će biti poseban proizvod i posebna priča, ali o tom potom. Bioskop radi nekom svojom ustaljenom praksom, tu su blockbusteri za koje mogu da tvrdim da su najaktuelniji sada u oblasti hollywoodske neke produkcije. Što se tiče festivalske priče, opomenuli smo jazz festival, mi smo pripremili programa za avgust. Festival festivala kao neka gradska manifestacija ima neku svoju tradiciju, i ja mislim da je to jedini umjetnički proizvod koji bez obzira šta se desi uvijek će preživjeti, imati svoju publiku u Trebinju. Razne nove stvari ili dešavanja će se pojavljivati i ove godine, tako da znam da muzička škola sa kulturnim centrom priprema za maj jednu vrstu međunarodnog klavirskog takmičenja. To će da bude jedan novi proizvod u oblasti klasične muzike. Ove godine će centralna neka, uslovno centralna proslava ili organizacija Dana Frankofonije biti kod nas u kulturnom centru. Već imamo najave 4-5 ambasadora koji treba da dođu 30. maja i da upriličimo jedan koncert klasične muzike. Tako da samo za, recimo, za april mi možemo dugo da pričamo, a ne za čitavu godinu. Dakle, dosta kulturnog sadržaja što nas raduje svakako, jer je to nasušna potreba i pored ovih silnih destrukcija poput upravo završene pandemije, svjetske ekonomske krize, ratova i bilo kakvih ograničenja, ali na svu sreću kultura to ne priznaje i ne poznaje. Evo, kad pominjemo kulturu i kreativnost, vi ste jedan od ukupno 10 članova Savjeta za kreativnu industriju koji je formiran
pri kabinetu predsjednika Republike Srpske. Na koje ste oblasti kreativne industrije fokusirani i koji su osnovni problemi koje treba riješiti? Da, to je jedna, da kažem, inicijativa koja je krenula od predsjednika ili tada predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović. Nije nešto što je neuobičajeno jer savjeti za kreativne industrije funkcionišu već u zemljama koje nas okružuju u regionu. Srbija je možda napravila najveći iskorak kada se radi o kreativnim industrijama i oni su, mislim, već na nekih 4% brutonacionalnog proizvoda otpada na učešće kreativne industrije, a što je poprilično veliki procenat. U Republici Srpskoj napravljene su par sastanaka koji imaju za inicijativu da se mapiraju problemi i potencijali kreativne industrije u Republici Srpskoj. Tu je već posao odrađen i od strane Ministarstva prosvete i kulture, jer prije formiranja savjeta smo imali neku vrstu presjeka, ali ono što je, da kažem, zadatak nama koji smo vezani za istok Republike Srpske jeste da na neki način pokušamo da kreativne industrije podignemo na malo veći nivo kada se radi o Trebinju, Istočnoj Hercegovini i istoku Republike Srpske. Banja Luka kao centar ima razvijenu, uslovno razvijenu kreativnu industriju i tu postoje već organizacije koje i zarađuju i privređuju na osnovu proizvoda u oblasti kulture i na osnovu svojih kreacija. Trebinje pa ima ponešto, ali istok Republike Srpske je vrlo malo. Glavni, da kažem, problem jeste oblast poreza ili oblast ograničenja kroz različite procedure. Vrlo brzo ćemo pokušati da uputimo neku inicijativu da se porez na autorsko djelo vrati na neke pristojne okvire, jer on je sada 30% i praktično izjednačen sa ugovorom o djelu ili ugovorom o radu. Mislim da takva vrsta prakse ne postoji u zemljama u regionu, jer morate na neki način da postičete kreativce da imaju neku vrstu olakšice. A ne da ih suzbijate. A ne da ih suzbijate, jer ako imate recimo neku vrstu primjera da IT sektor Srbije sad je jedan od najrazvijenijih IT sektora u regionu nego u Europi, da imate podatak da je jedan klub video igrica u Srbiji tada prodat po cijeni koja je bila veća nego prodaja čitave naftne industrije Srbije. To su onako ogromni novci, u Trebinju polako se počinje stvarati neki nukleus, postoje dobre inicijative i za formiranje filmskog centra i za formiranje IT centra. Sve ono što je naslonjeno na kreativnost, a može da donese neku vrstu dobiti, može da se tretira kroz sektor kreativne industrije koji je podržan od države ili republike. Primjera radi, najbolje je građanima Trebinja to objašnjavati da bez kreativne industrije ništa na svijetu ne funkcioniše, pa ni onaj dio kada se radi o njihovom oblačenju ili patikama, bez obzira ko to proizvodi i koliko ljudi učestvuje u proizvodnji gume, platne i tako dalje, bez dizajnera svakako neće funkcionisati, pa i oni dijelovi za automobil ili za bilo što, svi oni moraju biti dizajnirani. Ako to uvežete u neku vrstu sektora i od države to postavite kao prioritet u razvoju, to će itekako biti sektor koji će biti dominantan. Recimo, Engleska je još davno, početkom 90. godina, potpuno prestala da se bavi proizvodnjom, posebno nekoj vrsti teške proizvodnje gdje su napustili tada glavne resurse njihovog razvoja, a to je rudarstvo ili automobilska industrija, i prešli na sektor usluga ili kreativne industrije. Tu napravili pomak koji je potpuno onako izmijenio čitavu sliku Engleske. Angela Merkel je prve novce za pomoć države u različitim sektorima kada je počela pandemija koronavirusa usmjerila na kreativne industrije. I tada je nastala velika polemika i u Njemačkoj. Zbog čega se to dešava, za nije najpotrebnije pomoći automobilskoj industriji Njemačke, koja je najveći onako proizvođač automobila, zapošljava ogroman broj radnika, a onda je ona rekla BMW može da se proizvodi u bilo kojoj fabrici i mi možemo da izbacimo njega kao neki proizvod i svi ćete vi da radite. Ali ako vi ljudi to ne dizajniraju kako treba, prosto neće postojati ni BMW ni Njemačka. Gospodine Vukoviću, hvala vam na razgovoru i uvijek ste dobrodošli. Hvala vama, a i vi ste dobrodošli u Kulturni centar, a znam da pratite sve što se dešava, tako da imamo jednu vrstu partnerskog odnosa na zavidnom nivou. Radujemo se zbog toga. Hvala vam još jednom. Hvala. Hvala vam još jednom. Hvala. Hvala vam još jednom. Hvala. Hvala vam.